Evo. Mirna. Mirna! Tako je. Mirna! Igraj! Igraj! A tamo bilo. Beži sad opet, beži! Odigraj si nastav! Gajić, ovdje otvara! Tako daju, ko je u dubinu? Pa tako, se pojavi tu pa je prenesemo, ajde! Igraj, vagi, brži par! Uđi u nogu! Ono? Tako! Tako! Evo ga, Igraj! Mišej! Tako! Mirno, evo ga! Mirna! Mirno, gledaj! Mirno, Javi otvori! si, Joviću! Plavi. Mirno! Raspored! Dođe drugi! Ide druga! Evo je od mene! Plavi! Ajmo! Mirno, momci, ne šuri, čekaj! A rekao sam da mora sačekam vladu. Može Plavi tamo, ajmo Plavi tamo! Igraj, raspoli! Ej, beži, moj protiv! Može. Tako je! Opet treći, evo ga Mrka! Gledaj, Dečeš, traži prostor! Gledaj! Tako! Evo ga, treći! Tako je! Sluš njega! Vadi je! Dobro, nije prošlo! Može ja. Mir, deco! Može, Vujtje. Mir! Peđa. Mir! Ej,